Poreskim obveznicima dostavljena su tokom maja i juna poreska rešenja za plaćanje poreza na imovinu. Rok za plaćanje rate za treći kvartal ove godine je 16. avgust. Obveznici mogu da dobiju poreska rešenja i elektronskim putem, pošto kreiraju nalog na sajtu e-uprave. Sve više građana koristi pogodnosti digitalnih servisa. U odnosu na prošlu godinu, kad smo imali nekih 150 registrovanih korisnika preko portala e-uprave, koji su tim putem preko portala u e-sanduče svoje dobili poreska rešenja, ove godine imamo povećan broj, 750 obveznika je na taj način preko e-sanduče dobilo poresko rešenje. Tako da kad god su hteli neku uslugu da izvrše putem tog portala, morali su da se registruju. Svako ko se registruo u ovom periodu dobit će naredne godine poresko rešenje. Pravna lica i preduzetnici, odnosno udruženja, sportski klubovi i organizacije, svi koji imaju registrovanu delatnost u APR-u ili drugom registru, do 31. jula treba da podnesu prijevu za plaćanje ekotakse, koja se obračunava prema zakonu o naknadama za javna dobra. Imamo 400 podnetih prijava, ali s obzirom da imamo 2000 obveznika, 2000 donetih rešenja za prošlu godinu, znači očekujemo još puno prijava poreskih. Na obrascu 1, dva su načina kako će pravna lica i preduzetnici podneti tu prijavu. Jedan i najbolji način, najefikasniji, je putem portala lpa.gov.rs. To je portal jedinstveni za lokalne poreske administracije. Svi koji imaju kvalifikovan elektronski sertifikat znaju kako se to podnosi. A drugi način je, mogu to i lično da učine na šalteru, da dostave prijavu koja se nalazi na našem sajtu ukačena, znači skinuje, popune, jednostavna je prijava i predaju u uslužnom centru. Lokalna poreska administracija preduzimaće mehanizme prinudne naplate za neredovne platiše. Opomene će biti poslate obveznicima tokom septembra i oktobra.